Fudbaleri Inđije, to je Tars i Šabačke Mačve, su odigrali prvu prolećnu takmičarsku utakmicu na Inđijskom gradskom stadionu. Dueli ova dva tima su uvek na ovom mestu bila tvrda, a retko se događalo da se utakmice završe bez datog gola. Tako je bilo i ovog puta. Zeleno-beli bolje ulaze u meč, ali se njihova mreža prva zatresla. Posle slobodnog udarca Adamovića, lopta pada na peterec domaćina, a tamo je najviše u skoku Marko Jeftić, koji glavom kuca loptu u mrežu 0-1. Odbrana domaćina je bila loše postavljena. I kada se to niko na stadion nije nadao, je pao gol, evrogol. Lopta pada do Janića, ovo je šalje ka Pavloviću, koji je na oko 40 metara od gola. Dva kontakta sa loptom, udara sa oko 35 metara i lopta u visokom letu pada iza leđa golmanu koji je bio u visini svog prostora 1-1. Penal je dosuđen u 72. minutu meča. Prethodnica kaznom udarcu je bio dobar prodor Đorđevića po levoj strani napada. Lako zaobilazi beka Mačve Jovanovića, ulazi unutar kaznenog prostora gde je Đorđević oboren i sudija odmah pokazuje na belu tačku. Popularnu panjelku je izveo kapiten domaćina Desančić i to je bio rezultatski preokret 2-1. 10 minuta kasnije sve je što se rezultata meča bilo gotovo. Rezervista Toplica Grbović se odlično snašao uz gotovo samu poprečnu liniju i šalje loptu u suprotan ugao Gomčanca 3-1. Pre svega mislim da je zaslužena pobjeda danas, da smo tokom svih 90 minuta bili daleko bolji rival od protivnika. Ekipa je pokazala karakter, nije nasomeo ni taj gol koji je primljen iz prekida, vratili smo se utakmicu, uspjeli da je preokrenemo i svakako nije mala stvar ako znamo da je Mačva izuzetno čvrsta ekipa, pogotovo kada ima rezultat. Mačva se u ovoj utakmici uglavnom opredelila u čuvanje svoje mreže. Ajde, mogu da kažem, pružili smo neku korektnu predstavu, nešto što smo se dogovorili, većinu stvari smo ispoštovali, prijeli smo stvarno taj euro go koji nas je onako možda malo i preseko drugo poluvreme, jednostavno u 72. trećem minutu kod tog penala gubimo neku kontrolu nad utakmicom. Ispred dva tima već za dva dana su nove prvenstvene obaveze. Inđija gostuje OFK Beogradu, a Mačva će put Užica.